Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Svima pravoslavnim hrišćanima čestitam praznik vaskrsenja Hristovoga i celome čovečanstvu čestitam na učešću u proslavljenju ovog najkrupnijeg, najznačajnijeg događaja u istoriji. Hristovog ustajanja iz mrtvih. Šansa čovečanstvu je u Gospodu Isusu Hristu. Hristos je došao da preuredi ljudski život, da uspostavi zakon ljubavi, dobrote, da život uzdigne iznad smrti. Došao je da ubriše suze sa ljudskih očiju. On je došao da ispuni ono što su nagovestili proroci, da u njemu pobedi pravda, zakon, ljubavi i dobrote. I on takav u kome svet ima jedinu šansu, poslan je u smrt. Svet koji u zlu leži, hteo je da ga skrajne, šaljući ga u grob, ali on je ustao. I on će pravdu i istinu dovesti do pobede. Mi slavimo na Vaskrs njegovo ustajanje iz mrtvih, ali slavimo takođe i novi početak za čovečanstvo. Jer je značajan broj onih koji su ga prihvatili i prihvatili njegov novi poredak, poredak života. Mi slavimo na Vaskrs Hristovu pobedu nad smrću, njegovo ustajanje, ali također slavimo pobedu i opstajanje svega onoga što je njegovo, što ide sa njime. Šta je to najvažnije, na šta je on skrenuo pažnju? Čega se najviše treba držati? Zapisali su evanđelisti. Gospod je propovedao ljubav, ali najviše o ljubavi je govorio pred svoje stradanje. Ostavio je zapovest o ljubavi kao svoje najvažnije zaveštanje. Ljubav kao nešto po čemu će se njegovi sledbenici prepoznavati. Na tim završnim časovima obraća se on svojim učenicima i kaže: hoću da imate ljubav među sobom. Po tome će se videti da ste moji učenici ako budete imali ljubavi među sobom. Kao što ja ljubih oca, tako da i vi ljubite jedni druge. Gospod je tražio od svojih učenika da budu istrajni u svemu što je njegovo, da budu postojani, jer pre vaskrsenja Gospod je imao da uziđe na Golgotu, da bude ismejan od rimskih vlasti, odbačen od judejskih starešina, od prvaka njegovog naroda, raspet na krstu, poslan u smrt, u grob. Onda dolazi, posle svega toga, njegovo ustajanje iz mrtvih, njegova pobeda nad smrću. Mi smo pozvani, kada slavimo Vaskrs kao najveći praznik, da sve to zajedno sagledamo, sva ta događanja, kako Gospoda Hrista odbacuju prvaci njegovog naroda, kako mnogi koji su ga pratili odustaju od njega kada on ide u smrt. Neophodno je
naročito istaći neke momente iz tog opisa završnih časova Hristovih, ja bih izdvojio onaj događaj u Getsemanskom vrtu kada Gospod se obraća Ocu Nebeskome i govori svojim učenicima da malo probdeju sa njim. Udaljivši se od njih, on se obraća Ocu Nebeskom i osvrćući se na učenike vidi da su se oni umorili. Uhvatio ih dremež, klonulost. Blago ih prekoreva. Zar niste mogli probdjeti sa mnom jedan čas? Naročito bih se osvrnuo na ovaj moment. Kada hodimo kroz istoriju, mi slavimo Hristovo vaskrsenje, Hristovu pobedu nad smrću, ali nekako kao da ne želimo da Hrista pratimo, da učestvujemo sa njime u podvigu. On nas poziva da putujemo sa njime, da ga pratimo u podvigu. Tako i sada, kada prolazimo kroz razne ratove država, naroda, jeste, mi znamo da u Hristu imamo pobedu. Kada ga sledimo u istini, u pravdi, kad ispunjavamo njegove zapovesti, ali treba da budemo svesni da je potrebno i naše učešće u tom dijelu ljubavi, dobrote, podviga. Znamo mi da će Bog u svojoj ljubavi nas vaskrsnuti, vaskrsavati, dodavati nam snagu, silu, ako smo na njegovom putu. Ali uvijek možemo očekivati i krst, i stradanje na tom smislenom Hristovom putu. Jer verujući u njega i imajući ljubavi prema njemu i prema svemu što je njegovo, postajemo saborni sa njime, jedinstveni, da je njegov put i naš put. Treba da idemo celim Hristovim putem, a ceo njegov put podrazumeva i ono što se dogodilo na Golgoti, na krstu. Onda ćemo uspešno ustajati i iz naših grobova i nastavljati živeti vaskrsnutim životom. Posebno bih još pozvao o Vaskrsu da primetimo kako je Gospod Hristos svojim učenicima koji su se uverili u njegovu pobedu, u njegovo vaskrsenje, također ostavio zadatak da obznanjuju njegovu pobedu svetu. Da svetu poznaju se njegovom pobedom i da ukrepljuju jedni druge u hođenju novim životom. Tako je Gospod pozvao svoje najjače apostole da idu utvrđivati svoju manje jaku braću. Apostol Petru je zapovedio da ide da utvrdi, na primjer, druge apostole. I onda su oni drugi išli po celom svetu i utvrđivali jedni druge. I tako to utvrđivanje
traje, nastavlja se do dana današnjega. Hristos je ustao iz mrtvih, pobedio smrt, a njegova pobjeda se prenela i na sve koji veruju u njega, koji imaju zajedništvo života sa njime. Tako crkva Hristova nastavlja da živi besmrtnim životom na smrtnom prostoru ljudske istorije. Ako bismo pravilno i potpuno doživljavali praznik Vaskrsenja Hristova, a verujem da hoćemo i molimo se Bogu da nas u tome učvršćuje, onda sva ova naša stradanja kroz koja prolazimo neće nam nauditi, nego će samo biti šansa za veće proslavljenje Boga u nama i u našim životima. Šta se događa sa čovekom, kod čoveka koji proslavlja Vaskrsenje Hristovo, najbolje je opisao apostol Pavle, kada je rekao: sve mogu u Hristu Isusu koji mi daje moć. Kada proslavljamo Vaskrs, najviše pažnje treba obratiti na ono što je Hristovo. To su ona dva zaveštanja, da istrajemo sa njime u svakoj njegovoj zapovesti, a naročito držajući se ljubavi po kojoj će se vidjeti da smo pravi učenici Hristovi. Ne možemo govoriti o slavljanju Vaskrsa ako dozvolimo da se ugasi ono na čemu Hristos najviše insistira. Ako se ugase u nama njegove zapovesti, a posebno zapovest o ljubavi. Dok god živi u nama ta zapovest Hristova, dotle živimo u Vaskrsu. Obnovimo i ove godine u sebi tu svest o šansi koju nam Hristos daje. Ona je u držanju čvrsto puta Hristovoga koji eto ide preko Golgote, ali koji sa Hristom ostaje, nastavlja se kroz sve vreme, kroz sve teškoće, kroz sva raspeća i opstaje za život večni. Hristos je svojim delom, svojom ljubavlju jedina šansa za život sveta. Ustajanjem iz mrtvih on ubedljivo posvedočava svoje reči: ja želim da imaju život i želim da ga imaju u izobilju. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Srećan Vaskrs svima koji ga proslavljaju.